Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske prva je agencija za sprovođenje zakona u BiH koja je uvela nove elektronske identifikacione kartice, odnosno službene legitimacije, koje će biti u upotrebi od 1. aprila. Cijeli projekat razvila je MUP-ova uprava za informacijono-komunikacione tehnologije i sve je sprovedeno uz tehničku podršku delegacije Evropske komisije u BiH kroz IPA fondove. Vrijednost projekta je 200.000 evra. Pored želje da zaštitimo našu službenu legitimaciju dodatno radi od zloupotreba i falsifikovanja, cilj nam je da našim policijskim službenicima i našim državnim službenicima omogućimo siguran pristup svim elektronskim bazama koje koriste prilikom svog rada u Ministarstvu unutrašnjih poslova. A to nam je i preduslov za digitalno potpisivanje i dokumenata i digitalnu razmjenu podataka. Zbog brojnih zaštitnih elemenata nove kartice jako je teško falsifikovati, a imaće i druge prednosti, objašnjavaju iz MUP-a. Pored znači zaštite, većeg nivoa zaštite, ove kartice omogućavaju i sigurniji pristup resursima, informacijono-komunikacijonim resursima ministarstva, što konkretno znači koristit će se za logovanje na računar, za pristup aplikacijama ministarstva, za potpisivanje elektronske pošte na intranet mreži ministarstva i za razmjenu, za digitalno potpisivanje dokumenata za sada unutar ministarstva. A naš krajnji cilj, a ovo je prva faza toga, je uspostavljanje elektronskih usluga iz nadležnosti ministarstva prema građanima Republike Srpske. Nove elektronske identifikacione kartice koristit će više od 6.000 policijskih službenika te više od 2.000 državnih službenika.